Ova nedelja se obeležava kao nedelja nauke, mira i razvoja. Učenici i nastavnici osnovne škole Branko Radičević iz Priboja obeležili su Evropski dan nauke kvizom znanja iz oblasti prirodnih nauka. Istovetno kada je i u Srbiji počelo obeležavanje Evropskog dana nauke, đački parlament osnovne škole Branko Radičević priključio se pre 6 godina ovoj svečanosti i skromnim prigodnim programom u kabinetu hemije započeo obeležavanje dana posvećenog prirodnim naukama i njihovom značaju za razvoj društva. Učenički parlament u našoj školi je počeo sa radom još pre 6 godina, kada smo prvi put i obeležili ovu manifestaciju 7. novembra, Evropski dan nauke. Kasnije smo to nešto malo usavršili i danas organizujemo ovaj kviz znanja u kreativnom putu u našoj školi povodom tog dana. Šireći akciju i inovirajući programe obeležavanja Evropskog dana nauke, nastavnici i đaci osnovne škole Branko Radičević su ove godine organizovali izuzetno kvalitetan multimedijalni kviz znanja, a iz oblasti matematike, hemije, fizike, biologije, geografije, informatike i tehničkog obrazovanja. Imamo dakle 6 grupa učenika koji će se takmičiti u znanju iz prirodnih nauka. Te grupe su formirane od učenika 5., 6., 7. i 8. razreda, a naša škola je obezbedila i prigodne nagrade za onu ekipu koja bude pobednik, mada mislim da su svi ovde pobednici. Veliko interesovanje je bilo učenika za ovaj kviz, znači metodom slučajnog uzorka i izvlačenja su formirali ove timove. Nakon pregledanja i bodovanja odgovora na postavljena pitanja od strane stručnog žirija, ekipa pod rednim brojem 1 je osvojila prigodne poklone kao sveukupni pobednik kviza znanja. Što smo učestvovali ove godine, lepo smo se zabavili i drago nam je što smo pobedili. Nadamo se da ćemo se naći u ovako velikom broju sljedeće godine. Obeležavanjem Evropskog dana nauke, kreativni kutak osnovne škole Branko Radičević iz Starog Priboja uknjižuje jubilarnu 30. manifestaciju koja je organizovana u ovom prostoru za nepune 2 godine postojanja, a koju su kao vannastavni projekat pokrenuli đački parlament uz pomoć entuzijasta iz redova nastavnog kadra ove škole.